Dobro večer, ja sam Željana Mehmedić, ovo su vijesti dana. Postignu dogovor o mandataru za savjet ministara BiH Zoranu Tegeltiji. Migranti kod Bihaća sami organizuju divlje kampove. Ministri Evropske unije razmatrali francuski prijedlog o reformi politike proširenja. Uhapšeno nekoliko članova nadzornog odbora Gikila. Odluka o imenovanju predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine i o usvajanju dokumenta programa reformi koji će biti poslat u sjedište NATO Saveza došla je kao potpuno neočekivan preokret u priči o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini. Članovi predsjedništva dogovor su postigli na posebnoj sjednici koja je održana daleko od očiju javnosti i to odmah nakon konsultacija sa nekoliko ambasadora. Šta se to tačno dešavalo u predsjedništvu i kakvi su detalji dogovora, zna Tijana Kecman. Tačno je da je ova vijest zaista odjeknula u javnosti, posebno ako se u obzir uzme činjenica da se o tome ništa nije znalo do popodnevnih sati, da je informacija došla naprasno i to nakon što je sve procurilo iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dogovoru je prethodio prije svega sastanak članova predsjedništva Bosne i Hercegovine sa ambasadorima Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije, Sjeverne Irske, kao i sa šefom delegacije Evropske unije. Odmah nakon tih konsultacija, praktično naprasno, daleko od očiju javnosti održana je i posebna sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine, na kojoj je usvojen program reformi, ali i Zoran Tegeltija je imenovan za predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Ono što je važno ovdje naglasiti jeste da iako su novinari čekali ovdje u krugu predsjedništva, u prvi mah im se niko od članova predsjedništva nije obratio, dakle oni su praktično samo bez riječi napustili zgradu. Tek nakon što su objavljene ove informacije i nakon upornih poziva novinara obratio nam se Šefik Džaferović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine. On je dakle potvrdio da je Zoran Tegeltija imenovan za predsjedavajućeg savjeta ministara, ali i da je prije toga usvojen dokument koji se zove, kako ga je praktično nazvao, program reformi koji će biti poslat u sjedište NATO-a u Brisel. Ono što Džaferović nije pojasnio, to su bilo koji detalji ovog dokumenta, kao i to po čemu se on razlikuje od godišnjeg nacionalnog plana, oko koga u Bosni i Hercegovini čak ni unutar samog predsjedništva nije bilo saglasnosti svih ovih mjeseci. Slušamo izjavu Šefika Džaferovića. Došli smo do dokumenta koji će, kažem, biti dostavljen u NATO Savez, koji omogućava nastavak našeg odnosa i saradnje sa NATO Savezom. Ovaj dokument, dakle, podržavaju naši prijatelji iz svijeta, ovaj dokument podržava i NATO Savez. Milorad Dodik je odmah nakon posebne sjednice otišao u Beograd gdje se sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem koji mu je čestitao na, kako je rekao, kompromisnom rješenju. Ono što je Dodik novinarima u Beogradu rekao je to da ovaj dokument oko koga je danas postignuta saglasnost ni na koji način ne prejudicira članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u. Poslušajmo i tu izjavu. Čak se otvoreno u tom dokumentu kaže da ovaj dokument je sve reforme i da one ne prejudiciraju članstvo i da svaku vrstu i kretanje prema članstvu NATO potrebna je odluka, nova odluka predsjedništva i parlamentarne skupštine i da će se odluke donositi u skladu sa stavovima svih organa vlasti. Kako nezvanično saznajemo kada je u pitanju ovaj dokument, to je da njegovi detalji neće biti saopšteni javnosti jer se radi o nečemu što ima elemente državne tajne. Ono što će nakon današnje zapravo sjednice predsjedništva uslijediti jeste da će rukovodstvo predsjedničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sazvati sjednicu i da će na toj sjednici biti potvrđen mandat Zorana Tegeltije. Prije toga također treba da budu formirane i komisije. Dan nakon što Zoran Tegeltija bude imenovan za predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine, odnosno nakon što mu bude potvrđen mandat, ovaj dokument će biti poslat u sjedište NATO-a u Brisel. Za kraj samo još da kažem da je ovim današnjim aktivnostima praktično prekinuta politička tragedija, kako su mnogi nazvali u Bosni i Hercegovini, odnosno nakon današnjih aktivnosti Bosna i Hercegovina će dobiti državnu vlast više od godinu dana nakon provedenih izbora. Toliko u ovom javljanju. Studio.
Tijana Kecman javila se za Dnevnik. Brojne su reakcije na imenovanje Zorana Tegeltije za mandatara Savjeta ministara, kao i na dokument koji će biti poslan u NATO. Idemo do Banja Luke, tamo je koleginica Zorica Lolić. Zorice, kakve su reakcije na dogovor? Za početak da kažemo stav Zorana Tegeltije, mandatara za predsjedavajućeg Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Tegeltija je rekao da je za ovu vijest saznao na portalima, a najavio je za sutra i zvaničnu reakciju. U iščekivanju zvanične reakcije Zorana Tegeltije bilježimo i prvu stranačku čestitku, a ona stiže iz DNS-a. U saopštenju za javnost predsjednik SDS-a Mirko Šarović optužio je člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika da je prekršio rezoluciju Narodne skupštine Republike Srpske o vojnoj neutralnosti. Šarović također kaže da je Dodik pristankom na program reformi Bosne i Hercegovine aktivirao akcioni plan za članstvo u NATO. Predsjednik HDZ-a Dragan Čović pozdravio imenovanje Zorana Tegeltije za mandatara Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. U zvaničnom Twitter nalogu Čović je napisao da je ubrzanje EU i NATO puta Bosne i Hercegovine jedan od njenih prioriteta u vanjskoj politici. Evo reakcija iz stranke koja daje mandatara i opozicione partije demokratskog progresa. Poslušajmo ih. Ono što je bitno jeste da u posljednjih 5 godina u Savjetu ministara BiH Republiku Srpsku nisu predstavljali ljudi koji su izbor građana Republike Srpske, već su je predstavljali neki drugi. Krajnje je vrijeme da to prestane i krajnje je vrijeme da i Republika Srpska dobije signal da je uvažena u Bosni i Hercegovini. Milorad Dodik je danas donio odluku da Republika Srpska i Bosna i Hercegovina snažno ide u NATO savez. Danas je donešena odluka da se pošalje prvi dokument u Sjevernoatlantski savez u Brisel i na taj način da se aktivira akcioni plan za članstvo u NATO. Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine ocijenila je da je imenovanje Zorana Tegeltije svjesno popuštanje dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku. Demokratska fronta pozdravila je odluku predsjedništva Bosne i Hercegovine da formira savjet ministara. Studio. Zorica Lolić javila se iz Banja Luke. Predsjedavajući predsjedničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić zakazao je hitnu sjednicu za sutra. Na dnevnom redu je samo jedna tačka, zahtjev za razmatranje prijedloga izmjene i dopune poslovnika ovog doma. Predlagači su poslanici Mirko Šarović, Dragan Mektić, Branislav Borenović i Mira Pekić. U izmjenama poslovnika predlaže se da ukoliko dom u propisanom roku ne odluči o članstvu u komisijama jer klubovi nisu dostavili svoj prijedlog, dom odlučuje o članstvu u komisijama prema članu 30 ovog poslovnika na prijedlog kolegijuma doma. Podsjećamo, SNSD je u međuvremenu poslao prijedlog imena za parlamentarne komisije. Migrantska kriza u Unsko-sanskom kantonu ne jenjava. Osim prepunih kapaciteta prihvatnih centara, problemi su i divlji kampovi koji se formiraju u blizini naselja, uglavnom napuštenim zgradama. Jedan od takvih je i nekadašnja fabrika Krajina Metal, koja je postala utočište velikom broju migranata. U blizini prihvatnog centra Bira nalazi se nekadašnja fabrika Krajina Metal, u čijim je pogonima veliki broj migranata pronašao svoj privremeni smještaj. Migranti u napuštenoj fabrici uglavnom su iz Afganistana, u Bihaću su tek mjesec dana, ne znaju za Vučjak, u Biru ne mogu jer za njih nema mjesta. Prinuđeni su, kažu, na najgore napuštenu fabriku. U ovoj napuštenoj zgradi sa mjesec dana mnogi ljudi dolaze. U Biru ne mogu jer nema mjesta. Želim otići u Francusku ili Italiju. Prije Bihaća bio sam u Srbiji. Ovdje sam 20 dana i imam problem, ne mogu otići, kampovi su puni. Nema mjesta za sve nas. Ljudima je ovdje veoma teško, vidite gdje spavamo. Ovdje sam mjesec dana. Prije Bihaća bio sam u Sarajevu. Situacija je ovdje jako loša. A situacija u Jablanskoj ulici pored nekadašnje fabrike problem je i mještanima.
Licemjerstvom nazivaju Evropsku uniju koja traži veću slobodu za migrante. Znaju da mogu da se kreću bilo gdje, da rade bilo šta, niko nije evidentiran, svi su Muhammed Ali, svi su Muhammed Salah i tako dalje, tako da se ne zna broj koliko je njih nalazi se u Željezari, koliko u privatnom smještaju, koliko se ubiri, ono preskače ograda. Stanovništvo ovdje ne želi migrante u blizini sebe, kao što ne želi niko, znači u cijeloj Bosni i Hercegovini, jer imamo samo probleme od toga. Da li je moguće kontrolisati divlje kampove na području grada Bihaća koji stvaraju dodatne probleme, pitali smo u MUP-u Unsko-sanskog kantona. Prema riječima portparola MUP-a koji nije želio govoriti pred kamerama jer se ova priča ponavlja godinu dana, tvrdi da je fabrika samo jedan od divljih kampova. Iz vlade Unsko-sanskog kantona ostaju pri stavu da proširenja kapaciteta na području Unsko-sanskog kantona neće biti, te da se kampovi Vučjak i Bira moraju zatvoriti. Ministri Evropske unije na sastanku Savjeta opštih poslova u Briselu razmatrali su između ostalog i francuski prijedlog o reformi politike proširenja. Kako je rekla ministarka za evropske poslove Finske, o tom prijedlogu su razmijenjena mišljenja, ali nije donesen, kako se i očekivalo, konkretan zajednički zaključak o tome. Francuska je još prošle nedjelje ostalim zemljama članicama Evropske unije dostavila non-paper dokument, odnosno prijedlog za diskusiju, s fokusom na 4 principa koje smatra osnovom za novu metodologiju proširenja Evropske unije. U njemu se Francuska snažno zalaže za postepenije pristupanje Uniji i otvaranje strukturnih fondova Evropske unije zemljama kandidatima, te za striktniju politiku uslovljavanja kao i reverzibilnost procesa proširenja. Ministri Unije su danas i diskutirali o tom prijedlogu, ali kako se očekivalo, nije bilo konkretnih zaključaka. Vidjeli smo ono što Francuska predlaže. Neke zemlje podržavaju te prijedloge, ali neke zemlje su izrazile zabrinutost zbog tog prijedloga. Okvirni zaključak je taj da svi čekamo da novi sastav Evropske komisije započne mandat i da vidimo kakva će biti njihova politika prema izradi nove metodologije politike proširenja. Eventualna reforma metodologije proširenja zavisi isključivo od konsenzusa svih članica Unije. Iz Vijeća Evropske unije kažu da se lideri Unije neće konkretnije baviti pitanjem politike proširenja prije Europskog samita planiranog za maj naredne godine u Zagrebu. Razumijemo određenu zabrinutost i spremni smo u razgovoru vidjeti na koji način se sam postupak pregovaranja može poboljšati kad je riječ o samoj metodologiji, jer kažem, vidimo da postupak pregovaranja ne donosi rezultate, ne dovodi do reformi kao što bi to trebalo biti. O proširenju su razgovarali i predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk i premijer Hrvatske Andrej Plenković. Europska unija zaključili su treba ponovo postići jedinstvo u politici proširenja nakon kako su utvrdili razočaravajuće odluke da Sjevernoj Makedoniji i Albaniji ne da zeleno svjetlo za početak pregovora. Nedonošenje odluke o Sjevernoj Makedoniji i Albaniji veliko je razočarenje, no neću prestati biti optimista. Treba učiniti sve da se ponovo ostvari jedinstvo Unije oko proširenja. Za to vrijeme je 6 država članica Evropske unije uputilo pismo predsjedniku Evropske komisije Jean-Claude Junckeru. U njemu naglašavaju da su spremne raditi na poboljšanju procesa proširenja, podrazumijevajući da će to dovesti do konsenzusa o otvaranju pristupnih pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom u martu 2020. godine. 6 mjeseci je prošlo od kako je iz Brisela stiglo mišljenje o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Ključne preporuke nisu ispoštovane. Evropska perspektiva, čini se, nikada nije bila dalja. Nosioci najviših funkcija u Bosni i Hercegovini vrlo rado govore o evropskoj perspektivi, ali ne i o obavezi ispunjavanja onoga što je preporučeno iz Brisela. Izostala je institucionalna reakcija, ali i plan rada. Mogu jedino tražiti da se akcioni plan koji je pripremljen kroz onaj mehanizam koordinacije u Direkciji za evropske integracije što prije i formalno usvoji, da se pažnja fokusira na onih 14 prioritetnih oblasti koje će Vijeće Evropske unije razmatrati kad bude i razmatralo izvještaje mišljenje Evropske komisije povodom našeg zahtjeva za članstvo i da se čitav proces nanovo pokrene sa novom dinamikom. Teško je biti optimističan i nadati se ikakvom napretku ako na političkoj sceni nemate vlast spremnu da radi u interesu države i ljudi koji ih biraju, kaže novinarka Mina Čorvo-Zećo.
Nažalost, sve preporuke iz Brisela koje dolaze vrlo teško se ostvaruju u konačnici zato što imamo potpuno podijeljenu političku sliku i nemamo stvarne partnere kada je riječ o reformama koje trebaju da ostvare kako bismo se približili Evropskoj uniji. Nacionalne stranke su još uvijek na vlasti, kao takve se održavaju upravo suprotno djelujući od onoga što traže iz Brisela. Zašto nosioci najviših funkcija ne vuku poteze koji će Bosnu i Hercegovinu transformisati u bolje uređenu državu? Zato što im odgovara i što im je u interesu. I što je njima dobro i njihovim porodicama. Bore se znači samo za fotelje, za stolce, da ostanu i da i dalje nas drže u neizvjesnosti. 90% je Evropska unija kriva za ovo naše stanje. Neću nikom da kaže što. Ti ne valjaš, ti nećeš, to i gotovo. Slučaj Albanije i Sjeverne Makedonije, koje su ispunile sve obaveze, a ipak nisu dobile zeleno svjetlo, otvorio je raspravu i o dvostrukim aršinima Brisela, ali to Bosnu i Hercegovinu ne bi trebalo obeshrabriti. Vrata Zapadnom Balkanu nisu zatvorena za ulazak u Evropsku uniju. Ne možete govoriti dvije decenije o perspektivi Zapadnog Balkana, a ne krenuti sa predpristupnim pregovorima. Iz Brisela poručuju da nesuglasice unutar Unije ne trebaju biti izgovor ili opravdanje bilo kome da zanemaruje jedan od strateških ciljeva vanjske politike Bosne i Hercegovine. Savjet za ljudska prava Ujedinjenih nacija ponovio je svoj stav da su izraelska naselja na okupiranoj palestinskoj teritoriji nelegalna i da krše međunarodno pravo, čime je odbačena odluka administracije američkog predsjednika Donalda Trumpa. I Evropska unija je također osudila promjenu stava američke administracije prema jevrejskim naseljima na okupiranoj zapadnoj obali, ističući da smatra da su ta naselja nelegalna i da podrivaju mirovni proces. Prema ovoj odluci SAD-a, izgradnja naselja na okupiranoj zapadnoj obali nije ilegalna, čime se odbacuje pravno mišljenje State Departmenta iz 1978. godine. Ne prejudiciramo konačni status zapadne obale. Ostaje na Izraelcima i Palestincima da o tome pregovaraju. Međunarodno pravo ne nameće nikakav ishod, niti stvara bilo kakvu pravnu prepreku pregovaračkom procesu. Izjave sekretara Pompea su totalno odmicanje američke administracije ili bolje rečeno Trumpove administracije od međunarodnog prava, vladavine prava i rješavanja sukoba mirnim putem. Oni međunarodno pravo zamjenjuju pravom haosa, tvrdeći da je izgradnja naselja legalna. Ovim se zatvaraju vrata međunarodnom pravu i otvaraju vrata ekstremizmu, terorizmu, nasilju i korupciji. Švedska će obustaviti proces protiv osnivača Wikileaksa Juliana Assangea za silovanje. To je odluka koju je saopštio glavni švedski tužilac nakon što je razmotrio dokaze. Njegova zamjenica Eve-Marie Persson je rekla da su dokazi odbrane bili kredibilni i da su sjećanja svjedoka tužilaštva, kako je navela, izvrijedila. Assange je poricao optužbe koje su iznesene protiv njega 2010. godine. On se inače nalazi u britanskom zatvoru gdje čeka odluku o izručenju Sjedinjenim Američkim Državama, koje ga terete po 18 tačaka, među kojima je i špijunaža. Britanska policija je Assangea uhapsila u ambasadi Ekvadora. Ostanite uz nas, u nastavku dnevnika donosimo. Sud u Strasburu odbio tužbu BK Štediša. Kako se troše budžetske rezerve? 25. novembra izložba Safeta Zeca. Prije ovih i ostale vijesti iz naše zemlje. Po nalogu kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona i uz naredbu kantonalnog suda Tuzla, pripadnici federalne uprave policije obavili su pretrese na nekoliko lokacija u Ljubuškom i Posušju, a pripadnici MUP-a Tuzlanskog kantona u firmi Gikil u Lukavcu. Nakon pretresa uhapšeni su Ivana Bunoza i Mate Pavković, članovi nadzornog odbora Gikila od januara 2017. godine. Ivan Vukšić, koji je od septembra 2019. godine bio nezakonito imenovani punomoćnik firme GSHL-a i sekretar Gikila Erna Mehmedović. U tužilaštvu Tuzlanskog kantona ističu da je današnja akcija hapšenja članova nadzornog odbora i sekretara Gikila rezultat proširene istrage protiv Pramuda Mitala, vlasnika firme GSHL, koja ima upravljačka prava nad Gikilom.
Podsjećamo, ovo tužilaštvo je u julu ove godine otvorilo istragu protiv Mitala kao vođe organizovane skupine koja je od 2003. godine oštetila Gikil za oko 21 milijun maraka. Uhapšeni Vukšić, Bunoza, Pavković i Mehmedović se sumnjiče da su Mitalu nastojali osigurati potpunu kontrolu nad Gikilom, a da su zauzvrat njihova primanja i naknade u Gikilu ove godine bila enormno povećana. Kada je pitanje ova faza istrage, znači još uvijek ne možemo govoriti, treba da se odredi potrebno vještačenje da bi se utvrdila određena imovinska korist, ali još određen i veliki broj zasigurno nekih svjedoka. Znači kako bude istraga otmicala, možda se završi novim naredbama proširenje istrage, a možda se otvori opet neke nove istrage protiv nekih drugih lica, elementarno drugih radnji za ova lica koja jesu. Tužilac Srhatlić je potvrdio da je među osumnjičenim i kćerka Pramuda Mitala, Šristi Mital, predsjednica nadzornog odbora Gikila i da je bila dostupna BH pravosuđu i ona bi bila među danas uhapšenim. U pozadini današnjih hapšenja članova nadzornog odbora i uprave Gikila u fabrici se još uvijek nesmetano odvija proizvodnja. Lideri sindikata ističu da im je glavni cilj očuvanje radnih mjesta. Sve se odvija normalno, proizvodnja u onom obimu kakav je i bio prije ovih nemilih dešavanja. Međutim, svi ti ugovori nas vežu do nove godine. Problem i je to, vrijeme nam nije saveznik i zato sindikat insistira da se svi organi popune u skladu sa zakonom o privrednim društvima. U vladi Tuzlanskog kantona ponavljaju stav da su zatražili od stečajnog upravnika koksno-hemijskog kombinata Lukavac Hajrudina Kunalića da zaštiti državni kapital. Mi smo na jednom od sastanaka tražili znači da stečajni upravnik u skladu sa zakonom o privrednim društvima sazove skupštinu na jedan legalan način i da izabere legalno i legitimne članove predstavnike kako jedne tako i druge strane. Kunalić je za BHT1 potvrdio da će u petak biti održana sjednica odbora povjerilaca Gikila na kojoj bi trebala biti donijeta odluka o sazivanju skupštine Gikila. Skupština će najvjerojatnije u prvoj polovini decembra birati novi nadzorni odbor Gikila. Evropski sud za ljudska prava u Strasburu odbio je tužbu BH Štediša protiv Slovenije i Bosne i Hercegovine za nadoknadu novca i štednje u bivšoj Ljubljanskoj banci. Tim činom BH građani su trajno ostali bez svog novca. Slovenija je odbila isplatiti oko 40 miliona konvertibilnih maraka bez kamate, na što se dodaje 47% kamata, što je ukupno skoro 60 miliona maraka, koliko je nekoliko hiljada BH Štediša potraživalo na osnovu štednje u Ljubljanskoj banci prije rata. Obrazloženje suda je bilo kratko, a na to da apelanti nisu iscrpili sve pravne lijekove, a prije svega nisu se obratili sudovima u Sloveniji. Grupa apelanata po tužbi u Strasburu, kojom je naložena isplata po tužbama za nepoštivanje kolektivnih ugovora bivših i sadašnjih zaposlenika kantonalnih institucija u Zeničko-Dobojskom kantonu, okupila se pred sjedištem ovog kantona. Zatražili su hitnu isplatu sredstava po presudama na koje neki čekaju i 15 godina. Predstavnike nezadovoljnih apelanata primio je ministar financija. Njima je po pravosnažnim presudama kanton dužan isplatiti 155 miliona maraka. Nezadovoljni apelanti nakon sastanka u vladi najavili su okupljanja i narednih dana gdje će biti mnogo više onih koji očekuju poštivanje presuda Međunarodnog suda u Strasburu. Mi smo u završnoj fazi, jednostavno sud u Strasburu je donio konačnu presudu i je naložio Ministarstvo financija Slovenije Zeničko-Dobojskog kantona da za 166 aplikanata koji su dobili pravosnažnu presudu u Strasburu da im isplati njihove iznose na njihove račune. Mi smo donijeli generalne mjere kako je sud i naložio, donijeli smo akcioni plan na 22 godine, što bi značilo da bi Zeničko-Dobojski kanton u narednim godinama, u narednim 22 godine isplaćivao godišnje po 13 milijuna maraka na ime ovih izvršnih sudskih presuda. Ispred ambasade Švedske u Sarajevu održano je novo mirno protestno okupljanje organizacije udruženja žrtava i svjedoka genocida povodom odluke Komiteta Kraljevske Švedske akademije nauka da Nobelovu nagradu za književnost dodijeli Peteru Handkeu. Udruženje je najavilo da će 10. decembra u Stockholmu održati novo mirno okupljanje. Predsjednik komiteta je odgovorio da je očito da književno djelo Petera Handkea svi razumiju na različite načine. Istakao je međutim zajedničko stajalište o zakonitim zaključcima Haškog tribunala koji čine osnovu za razumijevanje suštinskog dijela evropske tragične istorije iz koje, kako je naveo, svi možemo učiti. Mi ćemo tri organizacije biti 10. kad se bude dodjeljivala nagrada, pa ćemo zamoliti taj
komitet da dodijeli iduće godine nagradu Karadžiću, Mlaču i Miloševiću. Onda će potpuno ispuniti želju zločinaca, ispuniti želju negatora genocida, ispuniti želju oni koji su počinili genocid. Mi smatramo da imaju dovoljno razloga da se obustavi dodjela nagrade i zato nastavljamo. Obrazložit ćemo još jednom razloge zašto to smatramo, ukazati na određena njegova djela i pokušati na neki način dobiti saglasnost i samog komiteta, ali naravno i kralja i kraljice za ukidanje nagrade Petru Handkeu. Iz budžetskih rezervi na nivou države entiteta Brčko distrikta i svih 10 kantona isplaćeno je gotovo 184 miliona maraka od 2014. do oktobra 2019. godine na razne stranačke i nestranačke aktivnosti, otkriva Centar za istraživačko novinarstvo. Iako su najveći dio potrošile vlade, 6,8 miliona maraka podijelili su po osnovu diskrecionog prava članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, premijeri, njihovi zamjenici i ministri financija. Novac iz budžetskih rezervi namijenjen je za finansiranje hitnih i neplaniranih troškova poput šteta od poplava, klizišta ili požara. Međutim, skoro 184 miliona maraka nije potrošeno u te svrhe, nego je dobar dio otišao i na aktivnosti stranaka i udruženja povezanih sa njima. Da smo tako novcem iz budžetske rezerve pomagali izbor za mis, plaćali smo organizaciju događaja u takmičenju pečenju jagnjadi, plaćali smo takmičarki koja je učestvovala u jednom pjevačkom programu. Mnogo novca je potrošeno na hranu, piće, alkoholna pića, pečenja. Revizori godinama upozoravaju da se novac dijeli bez kriterija, javnih poziva i kontrole. Mi kao uredi za reviziju nemamo kaznene sankcije da mi možemo preuzeti, ali kroz svoje preporuke dajemo subjektima revizije koga mi revidiramo, da njihovi rukovodici u skladu sa svojim nadležnostima i ovlaštenjima preduzimaju mjere disciplinske postupke ili eventualno druge mjere protiv zaposlenika ili šefova službi koji nisu proveli određene odluke ili su zloupotrijebili svoje ovlaštenja ili nadležnosti. Fondacija Centar za zastupanje građanskih interesa istražuje sve budžete onoliko koliko država je voljna izvijestiti i vidljivo je da na svim nivoima te transparentnosti nema. Na općinama, pogotovo mi smo u 40-ak općina bili, pričali s građanima i građani sami znaju da se budžetske rezerve koriste za općinske izbore. Za ovakav način trošenja novca niko ne može biti sankcionisan jer institucije nisu jasno propisale ko i za šta može dobiti novac iz budžetskih rezervi. U nekim se slučajevima ne potpisuju nikakvi ugovori, a oni koji dobiju novac nisu dužni dokazivati kako su ga potrošili. Korist koju su građani imali od potrošenog novca također niko ne mjeri. Izložba velikog umjetničkog ciklusa Zagrlja i maestra Safeta Zeca na Dan državnosti Bosne i Hercegovine 25. novembra bit će izložena u Istorijskom muzeju Bosne i Hercegovine. Radovi iz opusa Zagrlja su prisjećanje na rastanke kao temu koja nas duboko dira, ističe ovaj veliki umjetnik. Djela iz Zecovog opusa Zagrljaj prethodno su bila izložena u prostorijama crkve Santa Maria della Pieta u Veneciji, a izložbu u Sarajevu organizuju grad Sarajevo i atelje Safet Zec u saradnji sa Historijskim muzeom BiH. Počet već dramatične 92. kao jedna tema koja me duboko diva, zapravo ti rastanci koje, gdje su ruke i taj steg zapravo govori jako mnogo. Maestro Zec govori o Zagrljaju kao o stvarima i kao o činu rastanka. Ja zaista smatram lično da je to i čin dolaska, sastanka i susreta, tako da je nama drago da ćemo kroz Zagrljaj prikazati i rastanke, ali susrete. Drago mi je što će građani grada Sarajeva imati susret sa jednom tako važnom, vrijednom izložbom. Historijski muzej BiH nije slučajno odabran za ovako važnu izložbu. Ovaj muzej ima odličan galerijski prostor, a osim toga i zbog historijskog značaja i simboličke vrijednosti.
Opsada grada i ubijene historijske ličnosti Admira i Boško 93. godine dijelom su bili inspiracija autoru za stvaranje radova iz opusa Zagrljaj. Osim toga, 25. novembar veoma je važan za historijski muzej, jer je na taj datum otvorena prva stalna postavka muzeja, ističe naša sagovornica. Historijski muzej Bosne i Hercegovine u svojoj djelatnosti bavi upravo novijom historijom. Na samoj postavci otpaljeno Sarajevo se mogu naći ove historijske ličnosti, tako da je to jedna snažna poveznica. Simbolički značaj u tome je zato što se most Vrbanja nalazi isto tako jako blizu muzeja, mjesto gdje su ove ličnosti stradale. Dakle, jako važno i historijsko i simbolično, pa evo i tehničko ako ćemo pričati, mjesto za održavanje muzeja. Susret sa novinarima upriličen je u ateljeu Safet Zec u ulici Titova, gdje je izložen dio postavke iz fondacije porodice Zec. Autor se nada da će uskoro taj prostor uz pomoć grada Sarajeva biti proširen. Zamislio je to kao multimedijalni prostor gdje bi bili upriličeni i raznovrsni sadržaj, kao i mjesto okupljanja posebno umjetnika. Vrijeme je za sportske minute u Dnevniku. Ognjen Dujković je sa nama. Ognjene, šta nam zapravo znači sinoćna pobjeda Zmajeva? Osim satisfakcije da smo ostvarili prvu gostujuću pobjedu ovim kvalifikacijama, praktično ne znači ništa više. Dobro večer. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine je pobjedom protiv Lihtenštajna završila neuspješne kvalifikacije za evropsko prvenstvo naredne godine. Naš tim je slavio sa 3-0, dva gola je postigao Hodžić, a jedan Čivić. U ovoj grupi Italija ostvarila i maksimalnu 10. pobjedu, deklasiravši Armeniju sa 9-1, dok je Grčka nakon preokreta pobjedila Finsku sa 2-1. Italija i Finska idu direktno na Euro, BH selekcija završava kao skromna četvrta u grupi sa 13 bodova. Bosna i Hercegovina će put na evropsko prvenstvo pokušati ostvariti kroz baraž, koji se igra krajem marta iduće godine. Žreb za baraž će biti održan u petak u Nijonu. A da danas definitivno nije dan naših fudbalskih reprezentacija, potvrdile su mlada i juniorska selekcija. Mlada reprezentacija je poražena od Velsa sa 1-0 u četvrtom kolu kvalifikacija za odlazak na evropsko prvenstvo, te se sada nalazi na četvrtoj poziciji u grupi. Juniorska selekcija je poražena od Engleske sa 4-1 i zahvaljujući lošoj gol razlici od Sjeverne Makedonije zauzela je treće mjesto u grupi i nije se plasirala u elitnu rundu kvalifikacija. Jedini pogodak za našu selekciju na današnjem meču postigao je Andrej Đokanović. A večera se završavaju kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Igra se 10 utakmica u 4 grupe. Wales i Mađarska će u grupi E u međusobnom meču odlučivati o drugom mjestu i direktnom plasmanu na evropsko prvenstvo. Njemačka je već osigurala Euro, ali će morati savladati Sjevernu Irsku kako bi zadržala prvo mjesto u grupi. Legendarni igrač i trener fudbalskog kluba Sarajevo Srboljube Markušević preminuo je sinoć u 84. godini života. Markušević je kao igrač odigrao 148 zvaničnih utakmica, postigavši 22 gola, a sa klupe je Bordo tim predvodio u 112 zvaničnih mečeva. Bilo bi to sve za večerašnje dane. Hvala Ognjene. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili uz nas. Dnevnik je završen. Uz još jedno podsjećanje na vijesti dana, pozdravljamo vas. Postignut dogovor o mandataru za savjet ministara Bosne i Hercegovine Zoranu Tegelti. Migranti kod Bihaća sami organizuju divlje kampove. Ministri Evropske unije razmatrali francuski prijedlog o reformi politike proširenja. Uhapšeno nekoliko članova nadzornog odbora Gikila.